Vlada Republike Srpske, usvajajući program rada javnog preduzeća Putevi, predvidjela je da podrži lokalne zajednice u njihovim nastojenjima da saobraćajnu gužvu riješe u svojim lokalnim zajednicama. Banja Luka je jedna od tih, kao najveći grad, našla načina da pristupi realizaciji takvih projekata. Evo, čuli ste od gradonačelnika, on će raditi 6. Mi kao resor učestvujemo u izgradnji raskrsnice na zapadnom tranzitu, to je ova pozicija ovdje, i na istočnom tranzitu gdje ćemo sutra otvoriti također radove. Mislim da čvorišta koja su uočena kao zagušenost saobraćaja i saobraćajnice ne dozvoljavaju toliki protok, treba rješavati baš na ovaj način kako to Banja Luka radi i projektanti. Ja se zahvaljujem ljudima koji su zaista projektovali funkcionalne kružne tokove ovdje u Banja Luci, koji rade na tome i posvećeno rade. Vidi se, znači, da imamo kadra, treba ga samo iskoristiti, treba ga podržati u ovim nastojanjima i nakanama, a grad Banja Luka pokazao se kao neko ko razmišlja i o budućnosti i razvoju samog grada. Mislim da završavajući prije svega ove dvije raskrsnice koje počinjemo danas i koje zvanično počinjemo sutra, sigurno doprinijeti ubrzanom protoku saobraćaja i vozila, i još jedna raskrsnica koja je u nastavku na sutrašnje će definitivno riješiti istočni tranzit, za kako ne bismo imali one jutarnje i večernje gužve na mostovima preko rijeke Vrbas. Izvođačima radova, evo, čuli smo pohvale od gradonačelnika Stanivukovića da radi posvećeno te poslove, da radi kvalitetno, da rokove ne priznaje one koji su potpisani, nego one koje je moguće postići. Ja vjerujem da će i ovi radovi biti završeni prije roka potpisanog ugovorom. Želim svima što više radova, pa i u oblasti saobraćaja, dakle resor iz koga ja dolazim, i nadam se da će i buduća saradnja doprinijeti saobraćajnom razvoju ne samo grada Banja Luke, nego cijele Republike. I da kažem da je za sve ostale lokalne zajednice u Republici Srpskoj Putevi i vlada su spremni da podrže njihove projekte, i već radimo u mnogim lokalnim zajednicama Republike Srpske.